Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović istakla je u čestitki upućenoj građanima, radnicima i sindikatima u Republici Srpskoj i BiH povodom 1. maja Međunarodnog praznika rada, da je unapređenje prava i materijalnog statusa radnika trajna obaveza svih nadležnih institucija. Obilježavanje 1. maja je prilika da se podsjetimo na sve one koji su utrli put pravednijim i humanijim uslovima rada, izgradnje boljeg društva i jednakih šansi za sve, ali i da isteknemo važnost čovjeka kao najvažnijeg resursa današnjice, ističe se u čestitki. Ona je ukazala da je upravo zato unapređenje ukupnih prava radnika, njihovog materijalnog statusa, posebno u realnom sektoru, jačanje privrednog ambijenta, stvaranje novih radnih mjesta i novih vrijednosti, trajna obaveza svih nadležnih institucija. Cvijanovićeva je poželjela radnicima i sindikatima da u dobrom zdravlju i raspoloženju provedu prvomajske praznike, u želji da u narednom periodu svjedočimo stvaranju što boljih životnih uslova i poboljšanju ekonomskog standarda svih naših građana. Još jednom vam čestitam praznik rada, navodi se u čestitki.